Pa evo, danas moram reći sa neskrivenim zadovoljstvom da smo sa operatorom sistema EcoPack za reciklažu otpada potpisali ugovor o instaliranju 10 ekootoka u općini Travnik kao početak aktivnosti na recikliranju, odnosno primarnom recikliranju otpada i predaju otpada, odnosno otpada koji nije otpad, zvaničnom operatoru sistema. Meni je zaista zadovoljstvo da danas imamo priliku ovdje započeti jedan proces koji u stvari započeti proces koji će značiti višestruku korist građanima općine Travnik, a i građanima Bosne i Hercegovine, jer mi smo jedna u nizu od općina koja ulazi u ovaj sistem recikliranja otpada koji, odnosno odvajanje otpada koji je moguć za recikliranje, i ovim ćemo smanjiti prvo troškove prevoza na regionalnu deponiju Mošćanica, a istovremeno ćemo učiniti okoliš prihvatljivijim. To će otvoriti mogućnosti na dalje zbrinjavanje ovog materijala i mislim da ćemo u narednom periodu, naredne 2-3 godine zaista uraditi veliki pomak u brizi o otpadu koji bacamo, a istovremeno sigurno ogroman procenat tog otpada nije smeće, nije za bacanje, nego je za reciklažu. I evo, ovo je proces uključivanja i građana općine Travnik u jedan moderni način zbrinjavanja otpada koje domaćinstva proizvode i industrija u našoj općini. Zadovoljstvo je da je nakon 15 općina iz Federacije Bosne i Hercegovine i cijelog kantona Sarajevo, općina Travnik sa današnjim potpisivanjem ugovora ulazi u sistem EcoPacka, ulazi u sistem zelene tačke. Čestitam načelniku što uvodi općinu u jedan novi način postupanja sa otpadom, i u to ime ja ću načelniku uručiti i certifikat. Hvala. Čestitam. Hvala. Znači, ovim ugovorom EcoPack se obavezao da će finansirati nabavku 30 kontejnera za uspostavu 10 ekootoka, uređenje površina na koje će biti postavljeni, kao i provođenje edukativnih aktivnosti, naravno u saradnju i potporu općine i komunalnog preduzeća Baš Bunar.